Došlo je vreme za uvijek popularni Bena Party na spektakularnoj proslavi rođendana Željka Mitrovića u Zatvasi. Irma Sejranić je prva ušla u penu, pa počela da pleše. Naime, Stefan Karić i Dejan Dragović su počeli da je jure, a Karić ju je ubacio u bazen. Irma se nadurila, a Miki Đuričić i Stefan su pokušali da je raspolože. Irma, svi ćemo posle u bazen, govorio je Stefan. Teo je fazan da napravi, priča je Miki.